Adi. Ajde. Trči Dado, trči Dado. Trči. Pazi. Wow, Matija u kolicima. Dingi. Matija. Ajde, Mato, polako, noga ispred noge. Ajde, Mato, držiš se gore za to, sad nogu pred nogu, ajde. Samo moraš malo brže, mi majku. Ajde, ne boj se. Ajde, imaš ti ispod glas. Ajde. Samo dobro brže. Nećeš, ajde, ne boj se. Bravo. Ode ovaj, Jovane. Ajde. Op. Bravo, noga pred noga, ajde. Bravo, dedo. Vidi, Matija, Damjan sve prošao. Op. Kao Indiana Jones, ajde.